Želimo vam dobro večer, cijenjeni gledatelji. Vrijeme je za drugi dnevnik Radio Televizije Tuzlanskog kantona. U najavi i sadržaja dnevnika večeras izdvajamo ove teme. Bez obzira na opstrukcije, put Bosne i Hercegovine ka euroatlantskim integracijama nezaustavljiv, poručio član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović. Federalni premijer Fadil Novalić i privrednici Tuzlanskog kantona razgovarali o novonastaloj ekonomsko-političkoj situaciji u vezi koronavirusa i mogućem povećanju broja migranata. Na području Tuzlanskog kantona epidemiološka situacija pod kontrolom. Smanjuje se broj osoba koje se nalaze u kućnoj izolaciji zbog mogućeg rizika od zaraze koronavirusom. Sektor voća i povrća u Bosni i Hercegovini ostvario blagi rast izvoza u odnosu na prethodnu godinu. Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona u ovoj godini planira brojne mjere za dugoročno čist zrak. Na Pravnom fakultetu u Tuzli prezentiran studentski projekt Uticaj kompetencija građana studenata na javnu politiku u Bosni i Hercegovini. Sutra pretežno oblačno vrijeme s kišom. Na planinama moguć snijeg. BH društvo suočeno je sa brojnim krizama. One političke posljednjih mjesec dana vrlo su vidljive, od blokade državnih institucija do uvjetovanja formiranja vlade federacije. U nedavnom intervju za našu kuću član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović uz ostalo je ukazao na pokušaje da se ojačaju etnički principi, ističući da je to neprihvatljivo. Nužnim smatra Bosnu i Hercegovinu posmatrati kao državu, građana i naroda. Politike i lideri koji nastoje blokirati sve procese u Bosni i Hercegovini to rade kako bi skrenuli pažnju sa loših ekonomskih prilika za koje snose odgovornost zarad vlastite dnevno-političke promocije, ali kako je kazao u intervju za televiziju Tuzlanskog kantona član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović, iz takvog se djelovanja kao primaran cilj mogu iščitati nastojanja da se realizuju retrogradne velikodržavne politike. Vidi se da postoji ta jedna politika koja pokušava da etničko i teritorijalno spoji, što je jako opasno za Bosnu i Hercegovinu, koja pokušava da sebi osigura dominantnu poziciju i u federaciji i u državi, poziciju bez koje vi nećete moći donijeti nikakvu odluku i da svi ostali budemo taoci jedne takve politike. To nije put Bosne i Hercegovine. Dakle, najteže teme kada razgovarate sa HDZ-om su dvije oblasti. Zastupljenost i način odlučivanja. Izborni zakon se također nastoji koristiti kao instrument uslovljavanja. S tim u vezi član BH predsjedništva Šefik Džaferović pojašnjava da postoji obaveza provedbe nekoliko odluka Europskog suda za ljudska prava, dvije odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, jedna za Mostar, druga za Federalni dom naroda. Treća grupa obaveza odnosi se na preporuke OSCE-ovog odjela za kontrolu i praćenje izbora. To što HDZ ističe kao zahtjev, to je zahtjev jedne političke stranke koji nikoga ne obavezuje. Mi nemamo obavezu da po tome postupamo. Ovo su obaveze Bosne i Hercegovine. Tako da uslovljavati formiranje federalne vlade usvajanjem izbornog zakona onako kako to samo neko želi, pa makar to bio i HDZ, je nešto što je apsolutno neprihvatljivo. Mi trebamo formirati federalnu vladu, treba vlada da treba da se implementiraju izbori, izborni rezultati proteklih općih izbora i kada je u pitanju federalna vlada, i to bez ikakvih uslovljavanja, a nakon toga sjest razgovarati. Različite vrste krize od političke do ekonomske u značajnoj mjeri su doprinijele odlasku Bosanaca i Hercegovaca u inostranstvo. I odlaze ne samo zbog posla kojeg nemaju ovdje u Bosni i Hercegovini, nego odlaze i zbog toga što nemaju povjerenje u sistem, što ne mogu više da podnose ove stalne turbulencije na političkoj sceni Bosne i Hercegovine, idu u uređene sisteme da organiziraju sebi život. Bez obzira što su ljudi uvijek odlazili iz Bosne i Hercegovine, iz cijelog regiona odlaze, ne možemo mi naći ni jednu riječ opravdanja kada je vlast u pitanju, a vezan je za odlazak mladih ljudi iz Bosne i Hercegovine. Bez obzira na opstrukcije, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović je istaknuo da je put ka euroatlantskim integracijama nezaustavljiv, te da je to najbolji odgovor onima koji zagovaraju teritorijalno-etnički princip u političkom odlučivanju. U Tuzli je održana panel diskusija sa premijerom Federacije Fadilom Novalićem i privrednicima Tuzlanskog kantona. Razgovarano je novo nastalo ekonomsko-političkoj situaciji u vezi korona virusa i mogućim povećanjem broja migranata. Premijer Novalić osvrnuo se i na rješavanje smještaja migranata u Tuzlanskom kantonu.
Na današnjoj panel diskusiji najviše je pažnje posvećeno problemu migrantske krize kao i opasnosti koronavirusa po ljude, ali i privredu naše zemlje. Očekuje se novi val migranata za koji treba obezbijediti dodatni smještaj. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić smatra da je kriza donekle sanirana, ali da treba pronaći rješenje za ovaj problem u pojedinim kantonima. Jedan od njih je i Tuzlanski, za koji se traže kapaciteti za smještaj migranata. Kad je u pitanju znači migrantska kriza, to je opasnost koja se nadvila nad čitavom Europom. Vidjeli ste, 150.000 je danas ljudi prešlo u Grčku iz Turske. Sasvim sigurno neki će dio završiti kod nas. Mi smo donekle depresirali krizu migrantsku ovu postojeću koju imamo izgradnjom, ne znam, kapaciteta u Bihaću, zatim korištenjem kasarni, znači oko Sarajeva, Blažu. Novi val treba novu energiju. I u tom smislu smo i mi se kao federalna vlada aktivirali već na Tuzlanskom kantonu ovdje, koji jedini na određen način malo i zbog loše politike grada Tuzle izbjegao da riješimo pitanje izbjeglica na jedan sređen način u opštini Živince. E sad smo mi počeli tražiti druge kapacitete i pripremamo se dakle da to provedemo i na Tuzli. Govorilo se i o tome koliko koronavirus utječe na privredu u našoj zemlji. Mnoge sirovine u našu zemlju su upravo dolazile iz Kine, mjesta iz kojega je krenuo koronavirus. Alternativno rješenje za nabavku potrebnih sirovina je Turska, ali će sve to znatno skuplje koštati. On utiče na globalno na privredu na svijetu. Vi morate sad da su sve kineske isporuke. Znači, a morate, mislim, jel sad Kina je postala globalni igrač, jel tako? Mnogo roba za koje ne znate da su kineske, znači, cirkuliraju od Kine preko Europe pa i preko Bosne. Mnoge ulazne sirovine za našu industriju su iz Kine, jel, što nismo ni znali. Sad je to problem, sad se alternativni izvor je Turska, ali skuplje, sad smo govorili s prijednicima, skuplje 30-40%. Znači, to je sasvim sigurno da utiče na globalnu ekonomiju, a nema šansi da ne utiče na našu, pogotovo smo mi mala i slaba ekonomija, što god. Znači, sve što je ekonomija manja, ona je ranjivija. Ideja za organizovanje ovog skupa potekla je od Udruženja poslodavaca Tuzlanskog kantona. Koronavirus utiče direktno na rad poslodavaca, jer se vozači koji nabavljaju namirnice kreću u zemljama u kojima su zabilježeni simptomi ovog virusa. Veliki problem im predstavlja i zakon o cestovnom prevozu. Mi cijenimo da je situacija u Tuzlanskom kantonu, ali u Bosni i Hercegovini, vrlo složena. Iz jednog prostog razloga što, bar kad je u pitanju privreda Tuzlanskog kantona, je izvozno orijentisana, znači da imamo kretanje roba i usluga, da imamo kretanje ljudi i da potencijalno koronavirus koji jeste zaprečuje pa evo da kažem normalnom poslovanju privrednih subjekata na području Tuzlanskog kantona. Imamo probleme sa evo da kažem kontrolnim organima bar u Tuzlanskom kantonu kada je u pitanju primjena zakona o cestovnom prijevozu. Znači, tamo je propisano da vozač mora imati najmanje srednju stručnu spremu trećeg stepena. Za vozače motornih vozila takvih lica nema na birovu, a mi imamo nasušnu potrebu. I tu je zaista potrebno da vlada federacije djeluje kako bi prevazišli ovaj problem. Privrednici su se složili da se moraju poduzeti određene mjere kako bi se smanjio utjecaj problema koji šteti privredi u Tuzlanskom kantonu, ali i šire. Iz Udruženja poslodavaca poručuju da se nadaju da će se ovi problemi uskoro riješiti kako bi mogli nometano raditi svoj posao. Prethodnom prilogu dodajemo i vijest da će u Tuzli sutra boraviti ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić. Susrešće se sa premijerom Tuzlanskog kantona i gradonačelnikom Tuzle. Pretpostavlja se da će razgovarati upravo o migrantskoj krizi. A o privrednim rezultatima Sode, Šišađom, Lukavac razgovarali su danas predstavnici ove kompanije i vlade Tuzlanskog kantona, predvođeni premijerom Danijelom Tulumovićem. Predstavljeni su planovi za naredni period, posebno oni vezani za rekultivaciju rudničkog zemljišta. S tim u vezi najavljeni su i investicije vlade Tuzlanskog kantona. Poslovni izazovi i razvojni projekti Sode Šišeđan bile su teme sastanka premijera i ministara u vladi Tuzlanskog kantona s delegacijom hemijske grupacije Šišeđan. Posebna pažnja je posvećena povećanju proizvodnih kapaciteta Sode Šišeđam u Lukavcu tokom 2020. i 2021. godine, preduslovima koji se u tom cilju trebaju ostvariti, kao i o realizaciji zajedničkog projekta rudnika Kreka sa Sodom Šišeđam, a u vezi rekultivacije rudničkog zemljišta kojim bi se riješio i problem taložnice Šišeđam Sode. Premijer Danijel Tulumović i ministar privrede Tuzlanskog kantona Asmir Hasić su najavili da su kantonalna vlada i rudnik Soli Tuzla osigurali 12
12 miliona konvertibilnih maraka za investicione projekte u rudniku, a koji trebaju rezultirati povećanjem kapaciteta rudnika, što je odgovor na potrebe i najavljeno povećanje kapaciteta Šišeđam Sode u Lukavcu. Predstavnici Šišeđam grupacije su primijetili da se vlada Tuzlanskog kantona dobro upoznala s potrebama i planovima Sode Šišeđam, te su se zahvalili za pozitivne pomake koje su primjetni u radu sa rudnikom soli, kao i cjelokupan angažman za rješavanje poslovnih izazova s kojima se susreće Lukavačka soda. Zavod za javno zdravstvo Republike Srpske potvrdio je treći slučaj zaraze koronavirusom u Banjoj Luci. Radi se o sredovječnom muškarcu koji je bio u kontaktu sa prvo zaraženim u Bosni i Hercegovini. Zaraženi muškarac osjeća dobro i vanje životne opasnosti. Epidemiološka situacija u Tuzlanskom kantonu i dalje je pod kontrolom. U kućnoj izolaciji su 92 osobe i taj broj je u trendu smanjivanja. Krizni štab apeluje na građane da poštuju preventivne mjere i preporuke. U Federaciji Bosne i Hercegovine za sada nije registrovan niti jedan slučaj bolesti izazvan novim koronavirusom. Pod epidemiološkim nadzorom u našoj zemlji je više od 400 osoba, a u Federaciji ukupno 259. U kućnoj izolaciji na području Tuzlanskog kantona danas je u odnosu na jučer manji broj osoba, njih 92. Zdravstveni sistem kantona poduzeo je sve mjere kako bi se, ukoliko bude potrebno, suočio sa prvim eventualnim slučajevima. Procjene su Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Krizni štab grada Tuzla, u skladu s naredbom Kriznog stožera Federalnog ministarstva zdravstva, izdao je nove preporuke građanima. One glase ovako. Preporučuje se zaposlenicima javnih i privatnih predškolskih ustanova da ne dolaze na posao ukoliko imaju simptome respiratornih bolesti. Također se preporučuje roditeljima čija djeca borave u vrtićima da ne dovode djecu u vrtić ukoliko djeca imaju simptome respiratornih bolesti. Svim osnovnim i srednjim školama na području Tuzle se preporučuje da u cilju sigurnosti učenika i nastavnika otkažu planirane ekskurzije i organizirana školska putovanja van Bosne i Hercegovine. Imajući u vidu činjenicu da je trenutno sezona gripe, preporučuje se svim učenicima i uposlenicima u školama da ne dolaze u školu ukoliko imaju simptome respiratornih bolesti. Ove preporuke su preventivne mjere koje bi se striktno trebale poštovati, upozoravaju stručnjaci. U Ministarstvu obrazovanja smo provjerili koliko škole rade na preventivnoj zaštiti učenika. Ono što ohrabruje jeste dobra saradnja menadžmenta škola i resornog ministarstva. Jako su odgovorni, zaista želim pohvaliti menadžmente svih škola. Vidimo da odgovorno pristupaju, dakle sve informacije koje tražimo u zavidnom roku nam dostavljaju, tako da imamo jako dobru saradnju, isto onakvu kakvu mi imamo zaista sa Ministarstvom zdravstva i evo neka budu sigurni da ćemo u svakoj situaciji da odreagujemo na vrijeme i po uputama kako Ministarstva zdravstva, tako i Federalnog ministarstva. Iz kantonalnog ministarstva zdravstva još jednom podsjećaju na osnovne činjenice koje se odnose na ovu infekciju. Ono što se do sada znamo jeste da ono 80% slučajeva prolazi asimptomatski, dakle bez ikakvih simptoma, da osobe koje pokazuju težu kliničku sliku ili mogu eto završiti letalno, uglavnom se radi o muškarcima životne dobi iznad 80 godina koji već imaju neke od hroničnih oboljenja ili osobe koje već imaju oslabljen imunni sistem zbog djelovanja nekih drugih virusa. Ono na što ja želim da skrenem pažnju jeste, evo ponovo ću ponoviti, s obzirom da nam se bliže praznici koji se tradicionalno kod nas obilježavaju putovanjima, apelujem evo na građane Tuzlanskog kantona i molim, preporučujem kako god želite da ne putuju u zemlje koji su do sad pogođene djelovanjem koronavirusa, čisto da bismo na taj način također spriječili ulazak jeli infekcije na područje naše zemlje. Ministrica Čolić ističe mjesta za paniku nema, naročito ukoliko se uzme u obzir koliko je do sada urađeno sa aspekta preventivnih mjera u našoj zemlji. To potvrđuje i stav Kancelarije Svjetske organizacije u Bosni i Hercegovini. Mogu reći da zdravstvene vlasti u Bosni i Hercegovini su implementirale sve mjere i poduzele sve mjere koje su poduzele druge zemlje koje su imale slučajeve, koje su se pokazale ispravnim, odnosno korisnim u sprječavanju unošenja i širenja novog koronavirusa. Dalje definitivno možemo reći ispred Svjetske zdravstvene organizacije da su zdravstvene vlasti ovdje spremne da dočekaju nove slučajeve. Iz Ministarstva zdravlja Federacije Bosne i Hercegovine saopšteno je da se na području ovoga entiteta, u skladu sa preporukama Svjetske zdravstvene organizacije, provode mjere pojačanog epidemiološkog nadzora na graničnim prelazima, ali i unutrašnjosti zemlje.
Prema analizama Spoljno-trgovinske komore Bosne i Hercegovine, u prošloj godini sektor voća i povrća ostvaruje blagi rast izvoza u odnosu na prethodnu godinu. Uvoz voća i povrća u prošloj godini iznosio je rekordnih 402 miliona maraka. Pet najkonkurentnijih BiH proizvoda nosi 52% vrijednosti ukupnog izvoza. Evo u koje smo zemlje izvozili najviše voća i povrća. Analizom kojom je sektor voća i povrća zabilježio blagi rast izvoza, obuhvaćeni su orašasti plodovi, jestivo voće i povrće kao i njihove prerađevine. U odnosu na 2018. godinu, kada je zabilježen značajan pad u ovom sektoru, u 2019. zabilježen je porast sa 7%, a pet najkonkurentnijih bosansko-hercegovačkih proizvoda nosi 52% vrijednosti ukupnog izvoza. Dominantno smo izvezli voća u iznosu od 123 miliona konvertibilnih maraka i to predstavlja neki 65% ukupnog izvoza. Povrće je izvezeno 44 miliona konvertibilnih maraka, što je 24% ukupnog izvoza i prerađevina u manjem, odnosno najmanjem iznosu od 11%, neki 21 milion maraka. Ovdje naglašavamo, nažalost, da i dalje, kada govorimo o diversifikaciji, doradi proizvodnje i slično i u izvozu, ne možemo se baš pohvaliti da radimo puno u tom dijelu. Osim u ovom dijelu, kad govorimo o svježem voću, treba naglasiti, naravno, da je to smrznuta malina, znači da određeni dio ipak preradi, doradi se tu radi. Bosna i Hercegovina najčešće izvozi sirovine i poluproizvode. Vodeće izvozno tržište Njemačka, gdje je u 2019. godini zabilježen blagi pad u odnosu na 2018. godinu. Izvoz prema Švicarskoj, Hrvatskoj i Rusiji u ovom sektoru je u zadnjih godinu dana doživio rast. Sa Njemačkom i Ruskom federacijom imamo pozitivan izvoz i on iznosi otprilike po nekih 31 milijun konvertibilnih maraka. Ukupan izvoz za ovaj sektor iznosio je 188 miliona konvertibilnih maraka. Njemačka je vodeće izvozno tržište, zatim nju dalje prate Ruska federacija sa 16% od ukupnog izvoza, zatim Srbija sa nekih 15%, Hrvatska sa 11% i Švajcarska sa 6% od ukupnog izvoza. Kada je u pitanju 2019. godina, zabilježen je veliki broj uvoza proizvoda u Bosnu i Hercegovinu. Najviše smo uvozili banane, više od 52.000 tona, čija je vrijednost 61 milijun konvertibilnih maraka. Nakon 2018. godine i pada u izvozu sektora voća i povrća, bitno je da je u 2019. godini zabilježen porast u ovom sektoru, jer je to odlična prilika da se u narednim godinama ovakav trend nastavi. U nastavku dnevnika. Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona u ovoj godini planira brojne mjere za dugoročno čist zrak. Na Pravnom fakultetu u Tuzli prezentiran studentski projekt Uticaj kompetencija građana studenata na javnu politiku u Bosni i Hercegovini. Sutra pretežno oblačno vrijeme s kišom. Na planinama moguć snijeg. Ministar prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona Elvir Rožnjaković sa predstavnicima firme iz Dervente potpisao je ugovore kojima će biti poboljšana energijska efikasnost u Tuzlanskom kantonu. Vrijednost ugovora premašuje 340.000 maraka. U planu je zamjena stolarija u pet škola te na zgrade Skupštine Tuzlanskog kantona i policijskoj upravi Srebrenik. Ministar Rožnjaković razgovarao je danas i sa predstavnicima građanske inicijative Naše je pravo čist zrak. Evo predloženih mjera. Na sastanku je razmatrano nekoliko zahtjeva građanske inicijative te zaključeno da će već donošenjem zakona o izmjenama i dopunama zakona o komunalnim djelatnostima biti regulisane obaveze priključenja poslovnih i stambenih objekata na komunalnu infrastrukturu za opskrbu toplotnom energijom u cilju smanjenja zagađenja zraka kroz smanjenje broja individualnih ložišta. Predstavnici organizacije civilnog društva ovom prilikom su kazali da će pismeno podržati ovaj zakon u toku javne rasprave. Kada je u pitanju zakonska zabrana na korištenja uglja na zagrijavanje individualnih objekata, dogovoreno je da ministarstvo inicira odluku kojom će u roku od 5 godina biti zabranjeno korištenje čvrstog goriva u porodičnim kućama, te da će organizacije civilnog društva aktivno učestvovati u izradi ovog dokumenta. Ovom je prilikom također rečeno da će resorno ministarstvo sufinansirati prelazak na kotlove sa drugim energentima. Saradnja s predstavnicima građanske inicijative bit će, kako je rečeno ovom prilikom, nastavljena i u aktivnostima uvođenja indeksa kvaliteta zraka koje je ministarstvo
namjerava uvesti, te implementirati u plan interventnih mjera u slučajevima izuzetne zagađenosti zraka. Također je istaknuto da Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona u ovoj godini planira značajna sredstva za rezerve analizatora za kontinuiran rad sistema za praćenje kvaliteta zraka. Sastanak je bio najava intenzivne saradnje kantonalnog nivoa vlasti i resornog ministarstva s predstavnicima građanske inicijative u cilju rješavanja problema zagađenog zraka. Na Pravnom fakultetu Univerziteta u Tuzli predstavljen je studentski projekt kojim je u fokusu utjecaj na javnu politiku u Bosni i Hercegovini. Rezultati projekta predstavljeni su na drugoj univerzitetskoj konferenciji u Sarajevu u januaru ove godine. Učestvovalo je 8 ekipa sa svih javnih univerziteta iz Bosne i Hercegovine. U okviru projekta Uticaj kompetencija građana studenata na javnu politiku u Bosni i Hercegovini ispitano je oko 300 studenata. Cilj je bio istražiti stepen njihove informisanosti, ali i uticajne faktore namjere djelovanja građana u ove oblasti. Anketa je pokazala nizak nivo informisanosti mladih ljudi o kretanjima u javnoj politici, kažu projekt koordinatori. U svakom slučaju ne možemo biti zadovoljni, ali ovdje su upravo rezultati koji to potvrđuju, koji studenti uradili, postavili u hipotezi. Imamo tri fakta, kognitivne, te emocionalne, znači i afektivne. I svaki od tih faktora kad se operacionalizuje može se proučiti, odnosno mjeriti koliko utiče na javnu politiku, što je uslov bez građana, odnosno njihove kompetencije, nema demokratije, a time javne politike. Na kraju možemo zaključiti da je za liberalnu demokraciju kao i za poticanje građana, u konkretnom slučaju studenata, da participiraju u javnoj politici veoma velik utjecaj imaju građanske kompetencije, što se nadam da smo uspjeli dokazati kroz ovaj projekat. Ovaj projekat radili smo mjesec dana, tokom mjeseca decembra, i velika nam je čast i zadovoljstvo što smo predstavljali Pravni fakultet na ovoj drugoj univerzitetskoj konferenciji koja se održala u periodu od 17. do 18. januara ove godine u Sarajevu. Predstavljanje ovoga projekta na univerzitetskoj konferenciji u Sarajevu naišlo je na pozitivne reakcije. Učešće je uzelo 8 ekipa sa svih javnih univerziteta iz Bosne i Hercegovine. Što se tiče studenata Pravnog fakulteta, ovo nije prvi put da oni zabilježavaju određene, tako da kažemo, vrlo značajne rezultate, tako da ovo pruža određeni vid dokazivanja studenata Pravnog fakulteta kroz određenu praksu, odnosno kroz određene vannastavne aktivnosti da dokažu u stvari što ono što oni izučavaju na Pravnom fakultetu može i kako se može primijeniti u praksu. Inače, druga univerzitetska konferencija održana je u organizaciji Civitasa uz podršku Američke ambasade u Sarajevu. U Narodnom pozorištu Tuzla sinoć je premijerno izvedena obnovljena predstava Čisto ludilo. Riječ je o urnebesnoj komediji u kojoj se na duhovit i inteligentan način raspravlja o tome ko je ubio čuvenu pijanisticu Izabelu. Radi se o najizvođenijoj predstavi na svijetu koja je kao takva ušla u Guinnessovu knjigu rekorda. Večeras je prva repriza za sve koji žele pogledati ovu predstavu. Tuzlanska pozorišna publika imala je priliku pogledati najizvođeniju predstavu na svijetu. Na sceni Narodnog pozorišta u Tuzli premijerno je prikazano ostvarenje Čisto ludilo u režiji Nine Kleflin iz Zagreba. Komedija koja je u analima svjetskog humora do suza je nasmijala i tuzlansku publiku. Međutim, ima masu stvari koje nisu baš komične, ali jako su dobre, jako su lijepe. Na kraju krajeva imamo neke nove fazone koje smo ubacili, jer uvijek se predstava mora dešavati sad u ovom momentu, znači sad u ovom momentu na sceni, sa svim aktuelnim dešavanjima svakodnevnici. Čisto ludilo potvrdilo se kao hit repertoarni naslov gdje god je igrano, a njegova svježa i originalna interaktivna forma predstavlja novosti za glumački ansambl, a i za publiku. U predstavi igraju Jasmina Dedić, Elvira Aljukić, Ivana Perkunić-Mešalić, Mithat Kušljugić, Nedim Alkočević, Edis Žilić i Hasan Sušić. Pa s njima je lako raditi. Ja mislim inače da je sa tuzlanskim glumcima, uopće sa bosansko-hercegovačkim glumcima lako raditi.
naročito komedije, jer su oni po sebi duhoviti i spontani. Tako da ova predstava baš traži duhovite i spontane brze glumce i vrlo koncentrirane, jer ovo je, kao kako je riječ o jednoj zapravo intelektualnoj igri s publikom, oni moraju biti neprekidno vrlo koncentrirane, tako da sam im navalila težak zadatak, ali oni se sjajno nose. Svi oni koji nisu bili u prilici uživati u Čistom ludilu mogu to učiniti 17. marta kada je zakazana druga repriza. Sinoć je u Bosanskom kulturnom centru Živinice izvedena premijera predstave Gospođa ministarka Branislava Nušića, koji su na scenu postavili glumci Gradskog pozorišta Živinice. Ovaj komad u režiji i adaptaciji Murata Hasanagića na kraju je izazvao ovacije publike. Nedavno je Udruženje građana Scena Gradsko pozorište Živinica obilježilo 45 godina od nastanka. Nakon tog jubileja komad Gospođa ministarka je prvi veći projekat ovog pozorišnog ansambla. 11 aktera na sceni uz tehničku ekipu su ovu izvedbu pripremili 4 mjeseca. Pored glumaca amatera, tu je njih nekolicina sa završenom glumačkom akademijom uz veliko pojačanje gostujuću glumicu Remiru Osmanović, koja je svoje vremeno u Živinicama i započela svoje prve glumačke korake. I ova predstava je jedan od načina da se publika vrati, jer znamo mi svi da publika jako voli komedije, da se i smije, da zaboravi našu svakodnevnicu, pa će, ja mislim, i večeras biti zadovoljni. Sala je popunjena jer su već sve karte otišle u prodaji, prodate su, tako da se nadamo i da će biti zadovoljni da smo mi napravili dobar posao. Muratu Hasanagiću, doajenu Živiničkog gradskog pozorišta, adaptacija i režija predstave Gospođa ministarka ujedno je i oproštajni projekat pred mirovinu. Scenografiju i kostimografiju potpisuje Sua Davdagić, glumac i direktor Gradskog pozorišta Živinice. Drago mi je da imamo poslije puno godina ovako jednu veliku predstavu koja se slabo izvodi na scenama, jer velika profesionalna pozorišta nisu mogućnosti, a mi smo poluprofesionalno pozorište, više amatersko, uspjeli da sakupimo ekipu, da nađemo sredstva, da nađemo volju i entuzijazam i da napravimo, nadam se večeras će publika reći, jednu vrhunsku predstavu. U predstavi igraju Remira Osmanović, Ermin Krivalić, Ajša Bedić, Marinko Mišić, Emir Ibrahimović, Adi Glavinić, Ermin Smajić, Amilo Avdagić, Marcela Tadić, Murat Hasanagić, Sua Davdagić, Ermina Ramić, Ajla Jusić, Selver Sarajlić, Irma Ćatović, Dalila Sinanović. Sua Davdagić potpisuje scenografiju i kostimografiju, svjetloton i odabir muziki Adi Glavinić, kostime Dina Jamaković. Prva repriza Gospođe ministarke je predviđena za četvrtak 12. mart, također u Bosanskom kulturnom centru Živinice. Socijaldemokrati Bosne i Hercegovine danas su se oglasili s općenjem. Kazali su kako je u ovu stranku iz SDP-a do sada prešlo oko 250 osoba. Zahvaljuju se novim članovima na promociji ideje koje zastupaju te pozivaju mlade da im se pridruže, posebno u radu mjesnih organizacija. Ističu da su do sada najbrže rastuća politička opcija u Bosni i Hercegovini. U Odjevi preporučujemo da sutra u našem programu od 9 sati pogledate snimak posljednje sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona. Toliko u večerašnjem dnevniku. Hvala za vašu pažnju. Srdačan pozdrav. Fudbaleri Slobode sutra očekuje jedna od najvažnijih utakmica sezone. U okviru 22. kola Premier lige Bosne i Hercegovine na stadion Tušan dolazi direktni konkurent u borbi za opstanak Zenički Čelik. Navijači Tuzlanskog kluba polako gube strpljenje s obzirom da Sloboda već 13 prvenstvenih utakmica ne zna za pobjedu, a posljednji trijumf upisala je 14. septembra kada je savladala Borac 3-1. Toga su apsolutno svjesni u klubu, a šef stručnog štaba Gradimir Crnogorac i igrač Samir Bekrić se nadaju da će sutrašnji duel protiv tradicionalnog sportskog rivala biti prekretnica i da će Sloboda prekinuti taj crni niz i napokon upisati četvrtu pobjedu sezone. Analizirali smo i protekli period, išao sam uživo da ih gledam protiv Radnika iz Biljne i mislim da ćemo
Mislim da ćemo dobro parirati ekipi Čelika i nadam se da ćemo konačno ostvariti 3 boda. Mislim da ovi momci zaslužuju svi u klubu da konačno krenemo sa pobjedama i da konačno i nas malo krene. Svi su u trenažnom procesu osim Dejana Uzelca i Miloša Stojanovića. Vidjet ćemo još danas na zadnjem treningu šta će biti s njima dvojicom. Uglavnom, svi ostali su spremni i jedva čekaju da ističe na teren. Ja se nadam da ćemo sutra pokazati svoje pravo lice. Ove dvije utakmice nismo bili na nivou željeno. Radili smo sjajno pripreme i ja mislim da je vrijeme da naplatimo. Mnogo smo uložili truda, snoja, što kaže, i tako da ja se nadam da ćemo sutra uz podršku publike doći do pobjede. Jer ona nam je jako bitna, jer imamo jako mladu ekipu koja je malo pogubila samopouzdanje, ali momci ti sjajni, svi imaju kvalitet i sutrašnjom pobjedom i oni bi se opustili kako bi u narednim utakmicama bili što bolji. Utakmica Sloboda Čelik igra se sutra od 15 sati, a drugi tuzlanski premijer ligaš Tuzla City u nedjelju od 18 sati na Grbavici gostuju Željezničaru. Ovo je još jedna u nizu teških utakmica u drugom dijelu sezone za izabranike trenera Elvira Baljića. Mislim da ćemo igrati sa jednom od najboljih ekipa u našoj ligi koji su trenutno u formi, svaki utakmic igraju sve bolje i bolje, međutim, što mogu da kažem, da pokušat ćemo da igramo što bolje, da igramo svoju igru i da pokušamo da osvojimo bodove protiv Železničara. Ostali parovi 22. kola Premier lige Bosne i Hercegovine su Radnik Zvijezda 09, Sarajevo Mladost, Velež Borac i Široki Brijeg Zrinski. Ovog vikenda u Banja Luci se igra završni turnir Kupa Bosne i Hercegovine za košarkašice. Sutra su na programu polufinalne utakmice. Od 17 sati za plasmanu finale borit će se Zenički Čelik i Mladi Krajišnik, dok će od 19 sati i 30 minuta u drugom polufinalu igrati trenutno dvije najbolje bosansko-hercegovačke ekipe, domaći Orlovi i branioc naslova osvajača Kupa RMU Banovići. Biće to finale prije finala jer će snagi odmjeriti sastavi koji su u dosadašnjem toku prvenstva Bosne i Hercegovine doživjeli po jedan poraz i to u međusobnim duelima. Finale je na programu u nedjelju. Maturanci, želiš kvalitetno obrazovanje, bolju budućnost? Prijavi se na IUS-ovo testiranje za stipendije i dan otvorenih vrata 27. marta 2020. Uspješno uradi test iz općeg znanja i matematike, te postani dio najuspješnije akademske porodice. Prijave na stipendija.ius.edu.ba, jer tvoja budućnost počinje danas. Internacionalni univerzitet u Sarajevu. Medicina koja liči, srca koja brinu. Lava poliklinika. Super akcija u marketima Piemonte. Deterđen za veš Signum 10,50 km. Kompot ananas 2 km. Ledeni čaj 1,10 km. Bombonjera Poki 1,50 km. Keks Štrudla za samo jednu konvertibilnu marku. Vaš Piemonte. Danas u našoj zemlji umjereno do pretežno oblačno vrijeme s kišom. Oblačno vrijeme s kišom u višim područjima sa susnježicom i snijegom. Tokom poslijepodneva ili u večernjim satima u većine područja se očekuje prestanak padavina. Intenzivnije padavine u dijelovima sjeverne i sjeverozapadne Bosne. Jutarnja temperatura od 1 do 7, na jugu od 5 do 9, najviša dnevna od 5 do 11, na jugu od 10 do 14 stepeni Celzijusa.
Prema izvještaju Ministarstva za prostorno uređenje i zaštitu okolice Tuzlanskog kantona, kvalitet zraka odgovarao je kvalitetu čistog zraka na lokalitetima Skver, BKC, Bukinje, Lukavac, Živinica i Srebrenik. Detaljnije informacije o satnim mjerenjima pojedinih parametara kvaliteta zraka na stacioniranim i mobilnim mjernim stanicama u Tuzlanskom kantonu pogledajte na web portalu rtvtk.ba. Biometeorološke prilike mogu biti naročito nepovoljne za osobe sa kardiovaskularnim oboljenjima. Tipične meteorološke reakcije su moguće i u jačoj formi. Saobraća se po pretežno vlažnom ili mokrom kolovozu. Upozoravamo na učestale odrone u južnim i u zapadnim krajima na mjestimično jače udare vjetra. Savjetujemo oprezniju vožnju i napominjemo da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno. Na graničnim prijelazima ne čeka se duže od 30 minuta. Granični prijelaz Deleuša Vraćenovići zatvoren je za saobraćaj zbog radova na izgradnji novog graničnog prijelaza. U danima vikenda, u poslijepodnevnim satima, očekuje se pojačan promet vozila kako na putevima u BiH, tako i na graničnim prijelazima.